Ti proslavi božanskom silom Tvojim i ne ostavi nas, koji su Tebe nadamo, dari mir svetu Tvome, crkvama Tvojim, sveštenicima, svim ljudima Tvojim, jer svaki dobri dar i svaki savršeni poklon od Otca silazi od Tebe, Otca svetlosti, i Tebi slavu i blagodarenje i poklonjenje uznosimo Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Posle svete liturgije prerezati slavski kolač sa našim kolačarima, sa Sarom i sa njenom porodicom čitavom, jer prošle godine su oni preuzeli kolač za ovu godinu. Ako ima neko da hoće za sledeću godinu, može da se javi posle rezanja kolača i učitelja, čiji molitvama primi, Gospode, žrtvu ovu na nebesi Tvoj žrtvenik i nispoši nam zato božansku blagodat i dar presvetoga Tvojega Duha. Amin. Vo ime Otca, kažete svi deco amin. Amin. Glasno. I Sina, amin. I Svjatago Duha, amin. Ninje i prisno i vo vijeki vjekov, amin. Prisno i vo vijeki vjekov, amin. Sada spusti malo. Idemo. Ajde, Ivana. Sjati mučenici, že dobre stradaše, slovaše, i vječaše sjat. Molite sjako Gospodu, pomilovati sja dušam našim. Slava Tebi, Hriste Bože, apostolom pohvalom, mučenikom radovanije, iže propovjed Trojica jedinosušnja. Isaije likuj, djeva im je očevljen, i rodi sina Emanuela, Boga ne čovjeka. Da prođe, popa da prođe, sami se povucite malo. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, molitvami Svjatago Save, prvoga srpskoga arhijepiskopa, prosvetitelja i učitelja milostive, očisti množestva sagrešenja naša. I milje i prisno i vjekim vjekova mir, molitvami Bogorodice milostive, očisti množestva sagrešenja naša. U sve vekove vjekova, Hristos među nama, u sve vekove vekova, Hristos među nama, u sve vekove vekova,
Hristos je među nama. I još se molimo za današnje svečare, služitelje Božije, za Jovana, Snežanu, za Danicu, za Dejana, Ivanu, Saru i Nikolu, da im Gospod Bog pomogne da odole svakom neprijatelju i protivniku i podari im zdravlje, sreću, mir i napredak. Recimo svi Gospodu, sliši, pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. I još se molimo i za ovu dečicu ovdje prisutnu, za roditelje njihove i za sve ovdje prisutne pravoslavne hrišćane i za današnje svečare, sve svu Srpčad i pravoslavne hrišćane po celome svetu. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jer si mi, dragi domaćini, kolačari i svi ovdje prisutni parohijani, neka bi Sveti Sava svojim velikim molitvama i zastupništvom na prvom mjestu sve nas okrilio i zakrilio svojim blagoslovom i čuvao nas na putu pravoslavne vere, one koji nas je učio, kako kaže tropar, puta koji vodi u život večni. Time nas je Sveti Sava učio i tako trebamo i našu decu da učimo putem Svetoga Save, a put Svetoga Save je put crkve i svih naših svetinja koje vekove svedoče ime Hristovo. Eto, neka i Sveti Sava i vaš dom, Dejane, Sara, Ivana i svi vas koji smo vam spomenuli u molitvi ovde, neka vaš dom okrili blagoslovom, da bude uvek radosti i veselja u vašem domu, ljubavi i tolerancije kao i među svima nama u našoj maloj zajednici, ove parohije i našem selu i našoj parohiji. Sveti Sava najbolje zna što je nama potrebno i zato je pošao putem crkve, pocrkovivši srpski narod još pre 8 i više vekova, još tako da ostanemo na putu Hristovom, putu ljubavi i evanđelja. A zato crkva i traje, zato što je Sveti Sava prepoznao da je njen tvorac od večnosti, Gospod Hristos, i utkao je svoj život u večnost time što je pošao putem molitve. A nema molitve i nema spasenja bez crkve, kako su nas učili svi sveti oci i među njima naš ravnoapostolni Sveti Sava. Imamo i to na umu i decu učimo tako da se uče evanđelju blagih reči i da odnos i ljubav među nama bude blaga i blagotvorna i reč da nam bude lekovita i jednom ka drugima upućena. Jer reč može da ubije, jaka i teška reč, a blaga i evanđelska reč ljubavi može da rodi i da preporodi svakoga čoveka. Neka naša srca budu kao srca ove dece naše ovde koje nam svedoče ljubav, jer je Hristos sam rekao i Sveti Sava je to znao, pustite decu k meni, takvih je carstvo nebesko. Usliknimo s ljubavlju, svetitelju Savi, srpske crkve i škole, svetiteljskoj glavi. Tamo venci, tamo slava,
srpski čuju. Poznate da? Sveti Sava Srbe voli i za njih se Bogu moli. Bravo. Ko je naučio slobodno nek nas priče. Ovi mali na stolicu. To je još. Bravo tamo. Gde god ima srpsko dete, venac slave dan nas plete. Gde se srpski piše zboji, tamo sveće da nas goji. Gde su srpske crkve, škole, da nas srpčan Boga mole. Da im pruži ruku svetu, da dostignu želju metu. Manji neka se peti. Ma neka stanu da bi vidjeli svi. Se dečak Rasko, hranila ga rujna zora. On napusti dvore oca, a primi ga sveta gora. Sveti Savo, rasu slava, kuratar, žita nova, da naraste znanje đaku i uzvisi glavu svaku. Bio je jedan dečak od glave do pete, zvao se Kratko Nemanjić Rastko. Hteo je da uči, da znanje svije, a škole bilo nijedne nije. Zato je ustao u rujnu zoru i pobegao na Svetu Goru. Tu je u 8 manastira učio staze ljubavi i mira. Postoje mudre učene glave, svetitelj srpski Sveti Sava. Ajde, Lazo. Gde god ima srpsko dete, vena slave danas plete. Gde su srpski pišu dvori, tamo sveća danas gori. Gde su srpske crkve škole, danas srpca od Boga mole. Da im pruži ruku svetu, da dostignu željnu metu. Slave deca svoju slavu, carskog sina Svetog Savu. Bravo, Lica Lazo. su im puna milja, jer ih svecac blagosilja. Bravo, Lazo. Kažeš bio je profet. Jače. Jeste ti si bravo, zato slava Svetog Sava. Kažeš bio je Nemanjin sin, učen, smeran, plemeniti i fin. Jeste ti si bravo, zato slava Svetog Savu. Sa istoka zara plava, prvim zrakom prosijava. Iz kreveta ja ustadoh, pred ikonu divnu stadoh. Svetitelje Save, naše srpske slave. Oj ti srpski svetitelju, ispuni mi mladu ženu. Mržnju i zlobu bedu baci u prašinu, neka Srbi ljubav vodi, nek sloga radi. Jutros me je probudila, veleć moja majka draga. Ustaj, kćeri moja, osvićenom srpskog roda Sveti Sava. Ustala sam, obukla se, pošla rado evo amo, da zajedno mili gosti Svetog Savu proslavimo. Svaki Srbin danas peva, uskliknimo s ljubavlju, a njegova pesma leti u nebesa Svetom Savi. Od predaka svojih, kroz Svetog Savu, primili smo veru, krst časni i slav. Kroz vekove mnoge, ovo divno blago, Srbinu je svakom uvek bilo drago. Ovo blago što su nama dali preci, sačuvajmo, dajmo mi svojoj deci. Ko udara tako pozno, u dubini noćnog mira, na kapiji zatvorenog Svetogorskog manastira. Već je prošlo kavno veče i nema se ponoć hladna. Sveti oci Kaluđeri, otvorte mi teška vrata.
Svetlosti mi duša hoće, a odmara slabe noge. Klonulo je moje telo, umorne su moje noge, ali krepka volja moja, što me noćas s vama vodi, da posvetim život rodu, otadžbini i slobodi. Prezreo sam carske dvore, carsku krunu i porfiru. I sada svetlost tražim u skromnom manastiru. Otvorite mi časni oci, manastirska teška vrata i primite carskoga sina po najmlađeg svoga brata. Zaškripaše teška vrata, a nad njima sova prna. I sa kreštanjem razvi krila i skloni se u noć crnu. A nad pragom hrama svetog, gde se ime Bože slavi, sa buktanjom upaljenom nastavnik se otac javi. Lenj, uči. Evo nama Božeg dara, šapnula nam buba mara. Sveti Sava decu voli i za njih se Bogu moli. Voli knjige, pa za tebe nema brige. Sveti Savo naš, najbolji si baš. Voli knjige, pa za tebe nema brige. Sveti Savo naš, najbolji si baš. Da nam nado zdravlje budi, da budemo bolji ljudi. Ne da nikom da luta i da skrene s pravog puta. Ispuni mi ovu želju da živimo u veselju. Evo stiže školska slava, nek se slavi Sveti Sava. Ispuni mi ovu želju da živimo u veselju. Evo stiže školska slava, nek se slavi Sveti Sava. Voli knjige, pa za tebe nema brige. Sveti Savo naš, najbolji si baš. Ispuni mi ovu želju da živimo u veselju. Evo stiže školska slava, nek se slavi Sveti Sava. Sad ovako, ostanite na mesto, deco. Ovu tetu, vidite, znate? Sad ovako, znači svi ovde učesnici će da se sad dodavaju odmah redom. I pošto su deca uzela nafor, oni su se pričestili, oni kad dobiju paketić, jedan po jedan mogu koji su dobili da odlaze kod roditelja. Idemo redom. Uzmi, ne može ono samo držati. Idemo redom. Idemo kako koje dete, Nikola, kako uzimate. Prvo mali i odlaze kod roditelja. Nakon toga domaćin poziva na praznični svečani, domaćica Sara, na praznični svečani ručak. Sveti Deus,
Thank you.